Opa! Opa! DJ Lucky with support with local DJ Matko! Kako finale? Da vidimo ko je prvi na servisu. Janković ili Žarković? Ipak Janković. Tiho! Quiet please. Neće prvi pojen za stroj. Edge ball. Drugi servis. Servis greška. Bravo! Pravite Bogićević, odličan potez. Sada zaista gledamo ozbiljan tekbol. Drugi servis, Žarković. Evo pojena. 3-2. Neka se Laki zapalio malo da manda otvoriš kuć. Drugi servis, Žarković. Ešmo. Ponavljamo pojen. Ajde. Koliko je trajao ovaj potez izvojen, svaka čast. Greška, stroj. Dobro je vratio Bogićević, ovo maltene iz nemogućeg i isplatilo se evo poena. Neće poen Kurjec, 6-5. Bogićević. Drugi servis. Šest. Promjena. Servira Jovanović.
Ipak poen, malo uranjeno slavlje, ali kraju ipak poen, odličan. Još jedan poen Stroj. Dobro nabada Janković. Drugi servis. Sjajan potez Janković, poen za Stroj. 9-6. Deseti poen Stroj. Promjena. Edgeball. Nesporazum, poen u Rijeci. Još jedan poen Kurjec. Drugi servis. Greška, Janković, 11. poen Stroj. Poen Kurjec. 11-9. Promjena. Edgeball. I dobar poen Kurjaci. Jedan veliki pozdrav za brata Nidžu i Kasa. Tu je ta radna ekipa i zaredni momci. Security. Drugi servis. Bravo, bre! Poen otičan 11-11. Sad ko prvi do poena? Bravo, Žar. Ne, nema razlike, do 12. Bravo, bre! Inače, 1-0 u setovima za Kurjače. Blizu su bili Stroj, ali evo ništa, idemo dalje. Ide set broj 2. Ništa nije izgubljeno. Igra se na 2 dobijena. Ajde kažemo da je prvi set za zagrijavanje. Drugi servis. Kurjec. Dobra zamisao Janković, ali poen Kurjec. Drugi servis. Neće, poen Kurjeci. 2-0. Drugi servis Kurjec. 2-1. Poen Stroj, 2-2. Promjena.
Aj sad. To, doktore. Poen Kurjec, 3-2. Too many touches. 3 dodira Žarković, poen Stroj. Drugi servis Stroj. Još jedan poen ekipa Stroj, 4-3, idu u vođstvo. Tako, publika mora se probuditi. Ako žele pobjedu svojih pulena, mora biti podrška. Ove se velifone neće sad me potršiti. 4-4 promjena. Servira Jovanović. Drugi servis. Prestup Žarković, poen Stroj, 5-4. Jasna odluka da ne bude prestup, poen 5-5. Ajde. Inače, koliko traje poen bravo za publiku, treba dati podršku, sjajna igra. I na kraju 6-5 vodi Stroj. Drugi servis. Neće. 7. poen Stroj. Promjena. Bravo. 7-6. Dobar poen Andrije Jovanović. Bolje on napada. Tako veli. Bravo! Nevjerovatno. 7-7 bio sjajan servis Bogićevića. Evo ga poen Stroj, 8-7. Drugi set tijesan. Igra se poen za poen. Neće 9-7, vodi Stroj. Promjena. I poen Stroj. Nevjerojatno, 11. poen Stroj. Greška Janković, 11-8.
Drugi servis. Nevjerojatno. Na kraju 1-1 u setovima. Idemo na treći odlučujući. Idemo ponovo žreb. Treće se minjamo na 2, jel? Na 6 pojena minjamo strane i ukoliko bude 11-11 igra se na 2 razlike. Znači u prethodnim setovima nije bilo. Idemo samo kratko pauza da popiju vodu igrači. Krene servisom. Aha, da popiju vodu, to onda žreb, dobro. Dakle, u prvom, recimo, i drugom setu nema razlike, nego ako je 11-11 igra se po prvi do 12 poena, a u odlučujućem meču ako bude 11-11 na 2 razlike. Sve spremno da imamo treći odlučujući set velikog finala tekbola 1600. Prvi servis, Janković stroj. Jedan nula, stroj. Bravo za publiku. Jedan. Ja, gdje se jako zainteresovali sa srećem s njima, ali... Dobar poen. Janković stroj. 2-1. Edge ball. Jedan. Side ball, poen četvrti za ekipu stroj. Servis Kurjac. 4-2. Drugi servis. Nevjerovatno. Ovo se ne dešava odavno Kurjacima, ali 5-2. Bravo Marko Žarković, odličan 5-3. Neće. Dobar servis, minjamo strane. 6-3. Da vidimo kako će se do kraja odvijeti ovaj posljednji set i ko će osvojiti titulu na ovom turniru. 400 evrića. Drugo mjesto 200.
Uh, 3-7, još jedna individualna greška. Greška Stroj, 4-7. Mira je 100, Marko Žarković, poen za Stroj. Sudije su tu da se vide. 8-4. Prestup. 8-5. Drugi servis. Još jedan poen, odnosno greška Stroja, 8-6. Bravo! Odličan poen, Marko Žarković, poen za Kurijake, 8-7. Edge ball, tako je 100, čuje se. Bravo! Neće, ajmo publiko malo. Ajde! Mora biti podrška, 8-8 je sada. Bravo! Neće, ne može glavno da vrati. Lukićević, ali 9-8 za Kurijak. A prebač! 9-9. Da li smije pokušaj? Dobra ideja. Bravo! 10. poen, ekipa Stroj. Birala je mrežu, drugi servis. Bravo! Neće, 10-10. Da vidimo do kraja. Treba živaca. Ajmo, Maša! Drugi servis, Kurjac. Gazio, poen ekipa Stroj. Drugi servis. Bravo! Nevjerovatno, 11-11, dva razlike. Ajde! Ajde! Eto kako smo prognozirali, bravo publiko, bravo igrači. Thing like on the hour organization.
Bravo! Neće. Bravo! 12-11. Mijenjamo strane. Igra na mrežu, drugi servis. Bravo! Bravo! Na kraju pobjeda ekipe Kurjevaci u sjajnom finalu, ali molim vas prije svega aplauz za obje ekipe, pogotovo za ekipu Stroj koja se predstavila fenomenalno. Rekla se nije Željko Jaković do sada stizao da igra taj gol, ali evo čim je došao odmah finale, sjajna igra, momci svaka čast.